Moje prvo pitanje danas je za ministra pravde. Opština Preševo danas nema ni osnovni sud, ni osnovno javno tužilaštvo. Njeni građani za najobičniji sudski postupak moraju da putuju do 30 km u jednom pravcu kako bi pred pravosudnim institucijama ostvarili svoja prava. Ovo je u suprotnosti sa načelom približavanja pravde građanima. Ovo njih stavlja u neravnopravan položaj sa građanima drugih opština. Ističem da zakonom o sedištima i područjima sudova i javnih tužilaštva, članom 3 stav 1 tačka 10, predviđeno je da osnovni sud u Bujanovcu pokriva i područje opštine Preševo, što faktički znači da opština Preševo ne samo što nema osnovni sud, već nema ni sudsku jedinicu. Ovakvo zakonsko rešenje usvojeno je uprkos podnetim amandmanima tada jedinog albanskog poslanika u parlamentu, koji je tražio da se u Preševo osnuje poseban osnovni sud, koji je posebno javno tužilaštvo. Obrazloženja koje je dao ministar prilikom usvajanja zakona koji je Preševo ostavio bez osnovnih pravosudnih institucija, zasnovano je na činjenici, citiram, da broj stanovnika koje ima opština Preševo ne opravdava postojanje suda i tužilaštva. Podsećanja radi, ministar se tada rukovodio podacima iz popisa stanovništva 2011. na koji Albanci nisu izlazili, te je kao rezultat tog nepotpunog popisa Preševo navodno imalo samo 3080 stanovnika. Međutim, sada imamo drugačiju situaciju. Obzirom da poslednji popis stanovništva sproveden 2011. godine nije dao tačne podatke o broju stanovnika opština Preševo, Bujanovac i Medveđa, jer albanska zajednica nije učestvovala u tom procesu, zbog čega je zvaničan broj stanovnika ove tri opštine do koga se došlo popisivanjem opao za 68% u poređenju sa popisom iz 2002. godine, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave tokom 2015. angažovalo je međunarodni tim nezavisnih eksperata sa zadatkom da proceni broj rezidenata ove tri opštine. U izveštaju ekspertskog tima o proceni broja stanovnika ovih opština ističe se, u Srbiji, kao i mnogim drugim državama, zvanična statistika stanovništva koja se koristi za kreiranje politika i planiranje budžeta zasniva se na podacima prikupljenim na periodičnim popisima koji se sprovode na približno svakih 10 godina. Popis se koristi za ustanovljavanje broja uobičajenog stanovništva u nedostatku nacionalnog registra stanovništva koje se redovno ažurira. Broj rezidenata svake opštine koristi se za određivanje sredstava koji centralne vlasti dodeljuju svakoj opštini, što je glavni izvor prihoda lokalnih vlasti u Srbiji. Ali u izveštaju se takođe ističe i ovo. Zvaničan broj stanovnika se takođe koristi za niz drugih planiranja, od planiranja broja zaposlenih u lokalnim upravama do raspodele sedišta sudova i tužilaštava. Prema podacima iz izveštaja međunarodnih eksperata, opština Preševo sada ima 29.600 rezidentnih stanovnika u odnosu na 3.080 koje je korišćeno kao merodavno prilikom usvajanja zakona o sedištu i području sudova. Dakle, dovoljan broj stanovnika, postojanje državne granice koje generiše dovoljan broj predmeta, poštovanje načela približavanja pravde i pravosuđa građanima i načelo ekonomičnosti postupka, što manje troškova za stranke, predstavljaju dovoljne razloge koje opravdavaju osnivanje osnovnog suda i osnovnog tužilaštva u opštini Preševo. Tužilaštvo bi pokrivalo i teritoriju opštine Bujanovac. Zato moje pitanje ministru pravde glasi, da li će ministarstvo pravde, nakon novih podataka broja stanovništva za opštinu Preševo, pokrenuti inicijativu za izmenu i dopunu zakona o sedištima i područjima sudova, kako bi se za opštinu Preševo osnovao osnovni sud i osnovno javno tužilaštvo? Moje drugo pitanje je za vladu Republike Srbije. Republika Srbije je zaključila nekoliko međudržavnih sporazuma sa Makedonijom. Evo i na ovoj sednici pred nama je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Republike Makedonije o saradnji u oblasti turizma, što svakako ovo treba pozdraviti kao trend jačanja regionalne saradnje. U skladu s tim, a u duhu jačanja dobrosusedskih odnosa, moje pitanje za vladu Republike Srbije glasi, da li će se otvoriti malogranični prelaz sa Makedonijom u opštini Preševo, selo Miratovac, Lojane i kada? Ako ne, šta je smetnja otvaranje jednog takvog prelaza, a čije bi otvaranje sigurno pospešilo prekograničnu saradnju susednih opština i pomogao njihov lokalni ekonomski razvoj, ali i olakšao slobodu kretanja građanima opština Preševo i Bujanovac, koji imaju i jake rodbinske veze sa susednim selima u Makedoniji. Hvala.